ovo je moje rodno selo Spinje, selo Spinje. Idemo dalje za selo Arzu, gdje sam ja završio osnovnu školu, osmogodišnju školu i gdje sam prvi put počeo da radim kao prosvjetni radnik. Uvijek kad dolazim ovdje, osjećam se nešto što ne mogu opisati. To jer sam ovdje proveo najljepše godine i najteže. Moj otac i stric, tada su, stric nije bio ženjen, otac je bio, znači trojica i majka njihova, došli su ovdje. Znači trojica. Došli su ovdje na ovaj dio kuće od prozora do ovamo, ali 46. odvojili su se i ovaj od praga ove kuće, ova strana dolje pripada je stricu, a ovaj drugi dio nama. Ovaj od ovog prozora pa do tamo izgrađeno je 60. godine kad je trebao da se uženi najstariji brat. Najljepše je bilo da ja vidite ovo dvorište. Ja ne znam kako smo mogli po 10 djece igrati, ali nismo imali loptu. Napravili smo od vune, od krave i napravili neku loptu i igrali. Pa smo igrali neke druge igre. Sad ne znam i da prevodim tačno. Ali najljepše je bilo što smo živjeli složno, što smo bili dosta nas. Kako osjetali smo se u tu kuću, komšije, rođak bliži, kao tamo, kao ovdje, spavali smo zajedno, svi tamo, svi ovamo i tako da je bilo lijepo. A najteže, hvalilo je sve, čak. Hleba smo imali, kukuruznog, Brašna. Brašna jeste koji je bio i ljut jer ostajao dugo. Ništa drugo praktično nismo, ni sira dovoljno, ni mesa. Imamo, šta smo imali od mesa godišnje? Jedno prase cijelo vrijeme, to smo imali što se tiče koju kokošku nekad kad je došao neko. Sve smo čuvali za, i to što smo imali, čuvali smo za goste. A i sve što je proizvedeno, maloško, šta je moglo, sve najbolje predato je da bi zaradili hleb. Ovo selo je bilo poznato po voćama. Nema voća u Malesiji koji nije ovdje rastlo. Sada nema, valjda, proizveli smo kukuruz, kupus, ništa, krompir i tako, ali ništa nešto strašno. Moji roditelji, majka je bila domaćica, otac je bio poljoprivrednik, ali šta, imali smo 20 ovaca, jednu kravu i sve to bilo. On jedino na nadnicama je radio ponegdje kad je našao. I ja kažem, treba ni proglasiti herojima života. Jer možda je lakše poginuti jedan dan nego živjeti u takvim uslovima. Jer mi smo bili 9 djece, 9 dvije sestre, 7 braće. Kako ste spavali u ovim prostorijama? Tako, svi dušeci dolje. Jedan pored drugog. Tako. Ovdje je bunar. Jeste. To je bio zajednički bunar koji je pravio moj pradjed, kažu. Zajednički za sve ove, za rođake bliže koji sad nisu ne žive ovdje. I to je bunar, ali za
piće nije bilo. A kako ste dolazili do vode za piće? Vode, videli su onu osnovnu školu. Da. Tamo gdje smo bili u Arci. Tu je jedan izvor. Nosili su majke naše na ramena. Očevi nisu nosili? Ne, očevi su radili poljske poslove, radili su teške poslove i oni. Ko je imao konja, magarca? Jesu li majke vaše išle, vaša majka je li išla pješice? Pješke. Pješke išli su i u Podgoricu, Titogradu tadašnjem, mada doživjeli su i Podgoricu, Titograd i ponovo Podgoricu. Fran, da. Ispred vas je knjiga koja je napisana davno, ali objavljena nije tako davno kao ni jedna vaša knjiga. Knjiga je o ljubavi. Knjiga je o istorijskoj činjenici koliko je važna bila besa i za žene, zadata riječ. Kada otvorite vaše knjige u ovom ambijentu, gdje ste vi crpili sve te informacije, slušali priče? Pa, priče, ima mnogo priča, sve sigurno ne, ali mislim da sam jednu važnu priču u ovoj knjizi napisao. Je li se dogodilo u periodu kada ste vi bili mladi? Pa ne, počeo sam negdje, pa da, prilično mlad sam bio. Mene je bilo teško kad sam čulo te priče, kako su žene silovane praktično. U ovom slučaju jedna, ova nije silovana. Ali je natjerana. Ona je ostala trudna. I sad je teško bilo za nju kako da se riješi tom problemu, da abortira nije htjela, jer svoje biće nije htjela ubiti, to se smatralo ubistvo. Nije nikome pričalo o tome, ali to se moralo znati. Tako da je pobjegla kod tetke u Skadru, tetka joj je pomogla, dijete se rodilo. Ali ono dijete nije ubijenog, nego predato nekome. I tako on se nekad, posle nekoliko godina, susreo se sa bratom. I tako se ta priča završila, nego on ovdje se pokazuje koliko je teško bilo ženi, djevojci, da se zaljubi u nekoga i... A da ne pita roditelje. A da ne pita roditelje i to je... U stvari nije mogla... Da kaže da ima... Ni da kaže, ni da odlučuje. Tako intimne odnose. Nije mogla da odlučuje o njegovoj sudbini, o njenoj sudbini. Da li je ta priča završena kako bi trebalo? Pa, prilično jeste, jer ona ostala živa, dijete... spašeno i tako. Ali ljubavi? Ljubav, nema. Ništa. Nema. E sada da se okrenemo prema ovom dijelu koje nas vodi do grada i da mi kažete, kada ste došli u Tuzi, da. Kada ste se svi preselili, da li je to bilo olakšanje ili teret za vas? Pa ja sam posljednji napustio ovu kuću od svih. Da je bilo vode i struje, ne biste je ni napustili? Ne, sigurno da je bilo vode, puta i struje, ali bilo nijedno od ovih. Možda bi gradio ili adaptirao ovu kuću ili gradio novu, kao što sam gradio u Tuzima, ali nije bilo uslova kakvi. Dugo vremena i prošlo je da nisam ovdje bio, naravno da imam emocije pomalo, jer ovdje sam preveo nekoliko godina u osnovnoj školi, od prvog razreda do osmog.
završio osnovnu školu ovdje i poslije završetka učiteljske škole, znači poslije 5 godina, toliko je trajala učiteljska škola, ponovo se vratio ovdje i radio 4 godine, predavao sam prvo biologiju i hemiju, zamijenio nekog nastavnika koji je otišao u vojsku. Kasnije, kad sam završio prvu godinu visoke škole, albanski jezik, počeo sam ovdje 3 godine dok sam otišao u vojsku. I sada, od vaše kuće do ovog mjesta, koliko tačno ima kilometara i tada nije bilo automobila? Jeste dolazili na konju, na magarcu ili pješice? Ni jedno, ni drugo. Došao sam pješke svaki dan. Nisam imao 7 godina kad sam počeo ovdje. Nije bilo puta. Jedino ni mahadamskog, čak ni nikakvog puta. Došli smo svi zajedno. Nisam bio sam, nego iz sela bilo je dosta. A koliko je djece bilo tada? Pa iz mojeg sela došli smo ovdje, možda je 10, 15. Mm-hmm. A koliko je škola imala đaka kada ste vi bili dijete, a koliko kada ste predavali? A kad sam ja bio dijete, kad sam počeo ovdje, bilo je 4-razredna škola, nije osmogodišnja bila, tako da je bilo manje. A prva generacija sam ovdje koju je završila 8. razred ovdje, znači poslije 4. razreda ovdje se otvorio se i 5. postepeno 6. 7. 8. ali bilo je 2 odjeljenja 5. razreda i u 6. u 7. Znači bilo je mnogo više djece, mnogo danas više. Vidimo samo ovu sliku. A kad sam počeo da radim ovdje, bilo je preko 300 djece ovdje, ne samo ovdje, nego u ovoj školi, u matičnoj školi i u područnim odjeljenjima. Je bilo područje odjeljenje u selo Trabojin gore, u Spinje, u moje rodno selo, u Krčevo, u Gurecu se zove to selo. I preko 300 učenika ih je bilo. U ovoj školi sam radio od 69. do 76. do septembra 76. U međuvremenu sam služio i vojsku i onda sam prešao tu zimu u gimnaziji. I ova zgrada je napuštena tada i škola se preselila u selo Skorać. Evo vidjet ćemo kad budemo sišli dolje. Najmlađa nevjesta, nakon što je skuvala kafu za sve, cijelo vrijeme je stajala, spremna da služi goste vodom ili nečim drugim. Niko od prisutnih, osim Bardija, starijeg Ljukinog sina, nije znao da je sve krva otišla sa snahom, Bardijevom ženom. Mislili su da su se žene okupile u drugu kuću, kod susjeda, te da su i njih dvije otišle tamo. On Nikola Nenjačiš se ište nzemse škol smesme, dvitine katër të gjimnazet, ishte një nëzënsi shkëllqyër, dhe qësha tërëm ka lënë për shtypje, dhe pse nuk i kom dhenë mësim, kurse shoqëria e unë ka figur me këthimin e ti nga Slovenia dhe me formimin e një shoqate që e kemi tituluar Ilirikum, dhe gjitha organizimet që kemi një venër së bashkut, mendoj se kemi rrinë një sukses të jashtëzakonshëm. Dragi prijatelji, ne bi bilo loše vi, Nikola, da, ja sam, čini mi se, nešto razumjela. Da li u 4. osnovi ili srednje, srednje vaše srednje. Poznanstvo ili pomozite mi on da... On se sjeća da me upoznao, kaže, kad sam bio 4. razred gimnazije, on je bio, naravno, tada nastavnik, profesor u gimnaziju u Tuzima, mada ne moj profesor, ne direktno moj profesor. Ali je bio autoritet. Apsolutno, apsolutno. Svega skupa mi je predavao 3 nedjelje i ja se toga sjećam, drage volje. A naše prijateljstvo je počelo tek nakon mog povratka iz Slovenije, kada sam nekako, 89. sam se vratio, praktično osjećao sam se tuđim u svom zavičaju. I, a zašto je to bilo tako? Pa znate kako, živjeti 12 godina u jednom drugom miljeu, poznati jedan drugi narod, drugu kulturu, drugi način razmišljanja i jezik i tako dalje,
i vratiti se ponovo tamo gdje, odakle sam gdje je sve krenuo. Da. I vrijeme u kojem sam se vratio, bilo je to 89. problematično vrijeme. Moja generacija je studirala pretežno u Prištini. Tako da smo se sa Franjom nekako sreli i počeli razmišljati o stvarima o kojima bi trebalo da se angažujemo preko jednog udruženja ili RIKUM, gdje bi dali poseban pečat našoj kulturi, koja je veoma polako se razvijala zbog toga što nije bilo nekog posebnog interesovanja ni od strane države, a ni od strane lokalnih institucija koje su bile tada. U 96. smo formirali RIKUM i onda jedan od prvih naših zadataka je bilo da nekako dokažemo i pokažemo gdje su prava Albanaca u Crnoj Gori. Tako da smo organizovali jedan naučni skup, simpozijum, gdje smo pozvali ljude iz Crne Gore, iz te oblasti, Crnogorci, Albanci i tako dalje. I jedna dobra stvar je bila što smo sve što smo organizovali kasnije objavili kao knjigu. Tako da je to, recimo, prva knjiga među Albancima u Crnoj Gori gdje se govori o realizaciji prava Albanaca u Crnoj Gori. Kako se ta knjiga zove na albanskom, a kako realizimi, na... Realizimi drejtabet Shqiptarve në Maltezi. To je, znači, u prevodu bi bilo. Ja to razumijem. Okay. Nakon toga smo nastavili sa radom i pretežno je bilo organizovanje takvih kulturnih manifestacija kao što su Dani kulture, Malesije, 99. 2000. i 2001. godine. Onda ono sa čim se dičimo je objavljivanje više od 20 dijela autora Albanaca iz Crne Gore, odnosno pretežno iz Malezije. I naravno, organizovanje 3 simpozijuma, pošto je to bilo vrijeme 100. godišnjice, 90. godišnjice Malisorskog ustanka, onda 90. godine ubistva Deđon Ljulija, albanskog prvaka, i 100. godišnjica tog istog događaja. Naravno, ovaj simpoziji su bili, recimo, međunarodni. Bili su i iz Crne Gore, i iz Albanije, i sa Kosova, Makedonije, iz Albanaca iz Crne Gore ovdje, tako da i to smo objavili kao vrijedan dokument za historiografiju Crne Gore i Albanaca uopšte. Ali imali smo još, angažovali smo još druge ljude koji su se učlanili u naše udruženje, kao što je pokojni Đer Đokaj, poznati osnivač Bese protiv ubistva krvoprolića u Crnoj Gori. Krvne osvete i od 70. godine više nema krvne osvete, zahvaljujući to Đerđu Đokaju, ali i drugim ljudima koji su sarađivali sa njim. On je bio naš ponos i inspiracija da radimo, pa i njegov brat također do posljednjeg dana kad je umro, poznati slikar Željoš, pokojni Željoš Đokaj, dan prije što je umro, što se razbolio i više nije se vratio u Crnu Goru živ nego mrtav, bili smo zajedno u šetnji.
para tëllet e një vjetësh në këtë shtëpi në fshatin Milesh afërtuzit, lindi Gjergjokaj. Ishte fëmija I katërt prej 7 djeve dhe një vajzë sa patën prindërit e tyre, Daku e Tolja, të cilët edhe pse jetoni në kushte të jetë vështira, I kushtohen në rëndësi të veçantë shkollimit të fëmijëve të vetë. Edhe unë shpesh herë kam menduo se si vllaznit e mi kanë rri me u shkollua në për botë. Baba e nana s'kan pas mundësi me I shkollua personalisht, por se na kem pas një farë, si thonë malësort, në faket. Shkodrë dhe ka 7 vjetë kanë qenë në kolegjin e fritve dhe të jezuitve, edhe aty I kanë marrë shkollimin e parë edhe shumë të fortë edhe shumë të mirë. To što smo bili na marginama crnogorskog društva, konkretno zbog jezika kojeg ne razumije većinska Crna Gora, pošto Albanci nismo samo manjina nacionalna, nego I jezička, a I zbog toga što smo vidjeli da praktično ako mi sami to ne budemo inicirali, neko drugi to neće raditi za nas, bilo nam je važno da ostavimo jedan trag koji će biti zapisan trag prije svega u knjigama, a knjige ostaju. Što stari Latini kažu scripta manent. Jer svaka od ovih knjiga koja je bila objavljena u Ilirikumu je katalogizirana u Crnogorskoj nacionalnoj biblioteci na Cetinju I tako da može se za 100 godina naći ta knjiga I vidjeti da se ovdje nešto radilo iz te oblasti. Kultura zašto? Pa uglavnom zato što teško je kao čovjek iz ovih krajeva da se prebaciš, da postaneš neko u jednom dijelu gdje ti ne razumiju jezik, a ti se izražavaš jezikom, kao što je Fran, recimo, književnost, kada institucije, državne institucije baš ne daju ništa zato da se vidi šta to rade u oblasti kulture pripadnici drugih nacija, osobito pripadnici albanskog naroda ovdje. A imamo čime da se hvalimo. Kultura e shqiptarëve në Malin e Zi, përkatësisht letërsia, është një pjesë rëndësishme e tër kulturës në Malin e Zi, por normalisht që është edhe pjesë integrale e kulturës, përkatësisht e letërsisë të shqiptarëve përgjithsisht. Mendoj se pikrisht ky problem është I rëndësishëm për të pohuar se edhe vepra e shkrimtarit Franz Samaj është një vepër e rëndësishme, duke pasur parasysh se ai trajton problemet e shqiptarëve në Malin e Zi dhe është një letërsi realisht e cila ka lindur si refleksion I një preokupimit të vazhdueshëm me problemet e shqiptarëve në Malin e Zi dhe është një autor I cili është përpjekur që të japë atë që nuk e ka dhënë historia dhe unë në një nga shkrimet e mija për krijimtarinë e tij kam pohuar se kur letërsia shkruan historinë, sepse realisht ato probleme që ai trajton janë probleme të cilat janë të vazhdueshme me atë që quhet një dramë e shqiptarëve malësor të cilët kanë qenë të detyruar në periullat të ndryshme të historisë që të shpëngulen edhe për shkaqe ekonomike, por edhe për shkaqe politike. Koliko vam je važno da sjedite pored prijatelja, čovjeka koji je rekao ne oružju 90. Godina, koji je pokrenuo cijelu tu priču, koji je nakon ubistva reagovao jasno I koji ima autoritet da to bude prihvaćeno. Koliko vam je to važno? Pa, naravno, I od tada se nije čuo pištoljnje na svadbama. Naravno, sve su to stvari o kojima se priča u našim međusobnim razgovorima I koji dosta često I potenciramo.
meni je jedna veoma važna stvar u našem prijateljstvu ta što sam prvi čitalac u rukopisu njegovih romana. Tako da njegovo povjerenje da mi da, recimo, roman koji još nije objavljen, koji još nije niko vidio, za mene je veoma velika čast. A što se ovoga tiče, da, 70. godine smo imali umir krvi i od tada 53 godine nemamo krvnu osvjetu, dok 94. godine, povodom jedne tragične smrti u Malesiji na svadbi zbog pucanja, omladina Zatrijepča, dijela Malesije, odlučuje da nikad više neće koristiti oružje u svadbama, tim porodičnim slavama i tako dalje. Fran je u to vrijeme jedan od vodećih onih koji preuzima tu ideju i prebaci na nivo Malesije. I od tada svadbe u Malesiji, u svadbama u Malesiji ne možete čuti ni jedan jedini pucanj. Bravo, slavlje! Čak. Nema krvave svadbe. Ako se čuje, prva reakcija je psovka. Prva reakcija na onoga što puca je psovka. Bilo je ono u početku. Neće mi sad neko nametnuti ovo, rodio se sin, došla nevjesta i tako dalje. Međutim, valjda je to u našoj genetici da kad se jednom da besa, da se i drži. Sama je rođen 1949. u selu Spinje kod Tuzi. Dugogodišnji je urednik emisije na albanskom jeziku u radiju i televiziji Crne Gore. Koautor je prvog bukvara na albanskom jeziku u Crnoj Gori, a objavio je i 6 romana. Radio mi je izazov od djetinjstva do danas. Zbog neposrednosti i bliskosti slušao sam mnoge programe, ali ću se ovdje osvrnuti jedino sredstvo informisanja na albanskom jeziku u Crnu Goru. Slušana je u mojoj porodici komšiluku, a čini mi se i cijela albanska populacija slušala pažljivo. Moji sunarodnici su obustavili svaki posao da bi je slušali. Na početku nedeljnu, a kasnije dnevnu emisiju na albanskom jeziku. Kao mladić sanjao sam da ja jednog dana postanem novinar radija i taj san mi se ostvario jula 1980. godine. Međutim, prvi dan mog rada u Radio Titogradu bio i najteži u radnom vijeku. Naime, urednik emisije na albanskom jeziku, pokojni Zefcamaj, otišao je tog dana na služenju vojne obaveze i redakcija je bila ostala bez jednog novinara. Pokojni Đer Đokaj, inače osnivač emisije na albanskom jeziku, je bio određen da mjesec dana radi sa mnom, ali tog dana ostavio mi je poruku da je putovao u Beograd zbog hitne operacije njegovog brata, tako da sam se našao u nezavidnoj situaciji. Nikada do tada nije sam uređivao neku emisiju, niti saopštavao vijesti. Tako reći, nisam znao ni šta je mikrofon. Pa ipak, zahvaljujući poznatoj spikerki Oljiri Petrović i dežurnom uredniku Novosti dana, pokojnom Božidaru Terziću, emisija je sasvim dobro prošla. Emisiju je pratio i tadašnji glavni odgovorni urednik Zoran Popović, koji je odmah došao kod mene i čestitao, rekavši da imam izvanredan glas i da sam uspješno debitovao. Poštovani gledaoci, naš gost bio je Fran Camaj, koji je i dobitnik nagrade opštine Tuzi 1. september, upravo za doprinos u oblasti obrazovanja, novinarstva i književnosti, kao i sveobuhvatnoj društvenoj aktivnosti u korist Malesije, Albanaca u Crnoj Gori i nacionalne kulture.